Obećanje fonda za kapitalno ulaganje da će za rekonstrukciju ulica u Pančevu biti uplaćeno 338 miliona dinara u 2012. godini nikada nisu ispunjena. Isti slučaj ponovio se i 2013. godine kada je za investicije obećano 8 miliona i 800 hiljada dinara, a grad i investitori tu sumu novca nikada nisu ni dobili. Predrag Živković, zamenik gradonačelnika, objašnjava da je zbog prirode ugovora grad bio u obavezi da uplati oko 300 miliona dinara kako bi rešio problem neispunjenih obećanja. 2012. godine obećane su tri investicije, rekonstrukcija i dogradnja sa infrastrukture u Karađorđevoj ulici, potez od Moše Pijade do Braće Jovanovića, zatim kompletna rekonstrukcija Zmajovine ulice i treća investicija, rekonstrukcija Dositejeve ulice, Tamiš Kapija. Ukupno planirana sredstva pokrajinskim budžetom iznosila su 338 miliona dinara, međutim taj novac nikada nije stigao niti na račun grada, niti uplaćen investitorima, te stoga zbog prirode ugovora grad je bio u obavezi da samo u 2012. godini po tom osnovu uplati nešto više od 292 miliona dinara. Situacija je gotovo slična, naravno daleko manji iznos u pitanju i 2013. godine kada se ponovila ista priča, tada se radilo o investiciji i rekonstrukciji ulice Svetozara Miletića, potez od ulice Svetog Save do Radničke, obećano je 8 miliona i 800 hiljada dinara, međutim ista situacija kao i 2012. godine, dakle grad je veći deo te investicije, odnosno iznos od preko 8,5 miliona dinara morao da uplati investitorima. Višegodišnja otvorena pitanja između gradske i pokrajinske vlasti u vreme Demokratske stranke najočitija su na nezavršenim zajedničkim poslovima, nedovršenoj hali Bagremar, nezavršenoj zgradi Zavoda za javno zdravlje i potrebi da se rekonstruiše interno odeljenje opšte bolnice. Osećaj da je Pančevo na repu interesovanja bivše pokrajinske vlasti pothranjuju godinama nezavršene zgrade Zavoda za javno zdravlje i hala Bagremar, ali i izostanak većih ulaganja u opštu bolnicu. Sve je to obećala pokrajinska administracija Demokratske stranke.